Dom zdravlja Golubac će u nedelju 3. decembra od 8 do 16 sati organizovati preventivne preglede. Za pregled nije potrebno zakazivanje, a mogu da se pregledaju i pacijenti koji nemaju overenu zdravstvenu knjižicu. Potrebno je doći u Dom zdravlja Golubac u navedenom terminu. Pregledi će se obavljati za žene starije od 40 godina, ultrazvuk dojki, a za muškarce starije od 49 godina uzimanje uzoraka krvi za PSA u cilju savremenog otkrivanja tumora prostate. Obavit će se i merenje težine, visine krvnog pritiska, EKG screening na dijabetes i kardiovaskularna oboljenja. Prevencija i rano otkrivanje oboljenja su od ključnog značaja za pozitivan ishod lečenja svake bolesti i ova akcija predstavlja približavanje zdravstvenih usluga svim građanima i unapređenje preventivnih aktivnosti.